Recycle bin je happening u kojem sam na pozornicu postavila rekvizite, artikle, konstruirane predmete iz desetak svojih performansa, nastalih u posljednjih desetak godina, u formi jedne nove izvedbe u kojoj se sadržaj iz tih mojih performansa i sličnih radova simultano odvijaju. Na pozornicu sam pozvala publiku da se posluži ponuđenim rekvizitima, potpuno proizvoljno, bez obzira na značenja koja su ti radovi imali u svojim prvobitnim izdanjima. Kako ja u svojim radovima uvijek upotrebljavam neke predmete ili konstrukcije koji pomiču percepciju ili vizualnu ili fizičku ili nekakve sprave koje se stavljaju na glavu ili neki predmeti u kojima čovjek se ljulja, izmiče ravnotežu, neke lopte, dakle neki elementi kojima se ja služim kad radim te performanse i onda ih nudim publici da sami isprobaju. To izmicanje, odnosno ukidanje značenja i konteksta prvotnih izvedbi mojih radova i postavljanje na pozornicu samo njihovih materijalnih elemenata kao platforme za mogućnost kreiranja novih značenja, dovelo je do jedne anarhične ambientalne situacije koja je počela nalikovati jednom velikom igralištu gdje su se događali potpuno novi nepredviđeni momenti i formirala neka nova značenja, umnažala i križala stara. I zapravo ova izvedba je pokušaj da ja sama sebi definiram i konstruiram svoj sadašnji odnos prema tim radovima nastalim u tom prošlom vremenu. A neki moj motiv i razlog koji je doveo do ovakve izvedbe je činjenica da ti predmeti upotrebljeni u radovima s vremenom pune moj životni prostor i postaju neka vrst moje kućne scenografije. Ali njihov naboj i značenja koje su imali za mene u vrijeme svojih prvih izvedbi sve više s vremenom bljede i granice među njima postaju sve tanje. Oni zapravo dobivaju neki status upravo tog privremenog otpada, recycle bina. Nemam ih srca baš baciti, ali zapravo postoje još samo kao neka vrsta uspomene na te izvedene performanse. I zanimljivo mi je promatrati kako se moj odnos prema njima s vremenom mijenja. Sve rjeđe se pojavljuju u mojim mislima i zapravo postoje kao neki međuprostori, neki procjepi u memoriji koji fragmentarno, kratkotrajno izranjaju na površinu i sve više ih vidim kao neku neodređenu cjelinu nego kao samostalne artikulirane događaje.